Ostvareni prihod u 2014. godini ukupno iznosi 6.931.000 dinara, a rashodi 8.009.000 dinara. I tačka 5, koja kaže da su ostvareni prihodi manji od planiranih, koji su bili na nivou od 8 miliona, što je uslovilo prilagođavanje i korekciju u rashodnom delu, ali pored toga iskazan gubitak u poslovanju. Iskazani gubitak će biti pokriven iz eventualne dobiti naredne godine. Tačno je, dakle, da, kao što sam malo pre rekao, da su prihodi na nivou od 6.900.000, što je u odnosu na tada planiranih 8 miliona manje. Međutim, ja ću ovdje sada napravim jednu kratku analizu. Dakle, evo kao ovaj plan prihoda za 2016. godinu koji je usvojen tada još početkom 2016. godinu, ne znam na kojoj skupštini. On jeste na nivou od 8 miliona. Od tih 8 miliona bilo je predviđeno 6 miliona i 800 iz opštinskog budžeta, 600 hiljada od sponzorstava i ovih ostalih stvari u određenim iznosima, dakle ukupno 8 miliona. U momentu kada je ova uprava preuzela klub, mi smo imali faktičko stanje da je iz opštinskog budžeta bilo odobreno 5 miliona i 200. To je dakle nesporna činjenica od planiranih 6 i 800 i da je od sponzorstva u tom trenutku bilo obezbeđeno 120 hiljada od planiranih 600 hiljada. Dakle, kada bi se taj plan prihoda koji je ovako fizički i faktički bio na 8 miliona, pretvorio u neku realnost u momentu kada smo preuzeli klub, to bi bilo nekih, koliko sam to rekao, 5 miliona i 900, dakle, kada bi smo se sveli na ono što je realno u tom trenutku bilo, a mi smo godinu završili sa prihodom od 6 miliona 900. Dakle, to je dokaz o čemu sam malo pregovorio, da smo uspjeli za taj drugi deo prethodne godine, odnosno onu polusezonu, jesenju polusezonu 14-15, da obezbedimo dodatnih milijona dinara van opštinskog budžeta i van ovih članarina koje su kao siguran prihod kluba. Dakle, jeste prihod manji od planiranog, ali, kažem, plan je bio postavljen optimistički ili već kako, u suštini, dakle, nije u tom trenutku se pokazao kao realan, pa je zbog toga ova sugestija stoji iz nadzornog odbora, a drugo je ovo što smo malo čas rekli, da je deo rashoda koji je knjižen u 2014. godini, praktično se odnosi na 2013. godinu, pa je zbog toga taj gubitak je iskazan kao što sam malo čas uprosložio.